Za okružujući izvanrednu godinu u kojoj je dobio pregršt priznanja, Subaru je za svoj model Forester nagrađen i titulom Crossover za 2010. godinu, kojemu je dodelio 4x4 Plus magazin. Ovo je najveći specializovani časopis u Belgiji koji izlazi u 35.000 primjeraka, po izdanju i namenjen je čitaocima holandskog i francuskog govornog područja. Nagrade se dodeljuju najuspešnijim vozilima od 1993. godine, a određuje ih specijalni profesionalni žiri koji ocenjuje specifične kategorije automobila. Kategorija crossover uvedena je 2009. godine kao odgovor na tržišna kretanja i kako bi bila sprečena moguća konfuzija sa većim vozilima koja su klasifikovana u segment SUV. Subaru Forester dobio je prestižnu nagradu na osnovu najboljih ocena žirija na području smanjene emisije štetnih gasova, efikasnosti i odličnog odnosa cene i kvaliteta. Sudije su postavile Forestera ispred takmaca kao što su BMW X1 i Nissan Juke, pre svega zahvaljujući pristupačnoj ceni i potrošnji goriva. Subaru Forester posebno je pohvaljen za bezbednost, upravljivost i funkcionalnost. Stručnjaci su također saglasni sa Subaruovom osnovnom filozofijom da stalni pogon na sve točkove nudi mnogo više koristi nego što mu šteti neznatno povećana potrošnja goriva u odnosu na vozila sa prednjim pogonom. Oni su naročito istakli da je ova razlika u potrošnji mnogo manja nego što se obično smatra i da odnos troškova i koristi ide na ruku izuzetnoj bezbednosti koju donosi pogon na sve točkove. Lepu vest o novoj nagradi za Forestera prokomentarisao je i Tom Takeneka, generalni direktor Subaru Evropa. Prijetno sam uzbuđen što Forester nastavlja da dobija sjajna priznanja na tržištima u Evropi, kao što je slučaj i sa ostalim krajevima sveta. Od kada se pojavila prva verzija Forestera 1997. godine, ovaj najprodavaniji Subaru model dobio je 42 nagrade i priznanja za svoj kvalitet. Svoja vrsno priznanje za inženjere, konstruktore i vlasnike Forestera sigurno je činjenica da je ovaj model izdržao desetogodišnji test vremena i ostao lider ovog veoma zahtevnog segmenta. Priznanje predstavnicima Subaru Benelux na božićnoj ceremoniji predao je Ludo de Ravet, vlasnik i urednik magazina 4x4+.